Esad Pašina ulica na opštini Voždovac zove se po istaknutom albanskom vojnom komandantu koji po sopstvenoj želji počiva na srpskom vojničkom groblju u parijskom predgrađu Tije, gde je polumesec iznad njegovog groba jedino tako obeležje 756 pravoslavnih krstova. Esad Paša potiče iz jedne od najstarijih i najbogatijih albanskih zemljoradničkih porodica, Toptani. Obrazovan na Francuskoj vojnoj akademiji, bio je šef lične garde posljednjeg turskog sultana Abdullah Hamida II. Sa srpskom i crnogorskom vojskom sukobio se tokom opsade Skadra. Kada je Esad Paša 23. aprila 913. posle 7 meseci teških borbi u znak predaje pružio svoju sablju srpskom generalu Petru Bojoviću, on mu je vratio i ponudio da zajedno sa turskom vojskom i oružjem napusti oslobođeni Skadar. Taj viteški gest Esad Paša nikada nije zaboravio i postao je doživotni prijatelj Srba. Esad Paša je postao albanski vladar ubrzo nakon toga, krajem 913. godine, a već sljedeće godine potpisao Niški sporazum sa Nikolom Pašićem, potvrdivši nameru da bude na strani Srbije i njenih saveznika. Njegovi pobunjeni protivnici, naoružani od strane Austrougarske, su početkom 1915. godine opkolili Esad Pašu u Draču i zahtevali od njega da objavi rat Srbiji. Uprkos protivljenju saveznika, predsjednik srpske vlade Nikola Pašić se odlučio na vojnu intervenciju i u Albaniju šalje preko 20.000 srpskih vojnika i žandarma. Oni su zauzeli Elbasan i Tiranu, središte pobune, i oslobodili opkoljenog Esad Pašu. Bila je to mudra i rizična odluka srpske vlade koja je omogućila da se kasnije srpska vojska povuče preko Albanije. Krajem 1915. godine Esad Pašina žandarmerija je pomagala srpskoj vojsci obezbeđujući sigurne prolaze, smeštaj i hranu i učestvujući u sukobima sa albanskim odredima koji su napadali srpske jedinice i izbjeglice. Albanska Golgota je predstavljala najveću ratnu tragediju srpskog naroda. Od 220.000 vojnika koji su krenuli preko Albanije prema Krfu, 150.000 ih je stiglo na cilj. Srpski gubici bili bi daleko teži da Esad Paša nije ostao veran sporazumu u tim teškim trenucima. Posle srpske vojske, Albaniju je napustio i Esad Paša, koji je sa svojim jedinicama došao do Soluna. Tu se, zajedno sa Srbima, pod francuskom komandom borio na Solunskom frontu i učestvovao u oslobađanju Srbije. Dok se spremao za povratak u Albaniju, Esad Paša Toptani je ubijen u atentatu 13. juna 1920. godine u Parizu. Ubio ga je Avni Rustemi, politički aktivista i član albanskog parlamenta, koji je bio protivnik saradnje Srba i Albanaca. Esad Pašina porodica je nastavila da neguje dobre odnose sa Srbima. Dok se Esad Pašin sestrić Zogun je 1928. godine krunisao za albanskog kralja, živeo je u iznajmljenoj vili u Krunskoj 75 u Beogradu. Posle Drugog svjetskog rata u Albaniju su na vlast došli komunisti koji su za svoje najveće neprijatelje smatrali albanskog kralja i Srbe. Možemo samo da zamislimo kako bi ovaj deo Balkana danas izgledao da je Esad Paša preživeo i da na vlast nisu došli komunisti.